Historical moment for Montenegro. Our brother is coming. Thank you. Danas je istorijski dan za Crnu Goru iz razloga što je po prvi put premijer Španije, koja je jedna od najvećih zemalja EU, posjetio Crnu Goru i došao u zvaničnoj posjeti, i to je prva zvanična posjeta premijera Španije otkad je Crna Gora nezavisna. Ono što je glavna poruka sa sastanka jeste da je pružio punu podršku integracionom procesu Crne Gore, da građani Španije dominantno u procentu većem od 80, možda i 85% podržavaju politiku proširenja EU, što je jako važno za Crnu Goru, i da je njihova poruka svim zemljama Zapadnog Balkana nedvosmislena i jasna, to je da nema kompletne Evropske unije dok i zemlje Zapadnog Balkana ne budu postale dio velike evropske porodice. Mi smo naravno u najboljoj situaciji, zato što proces možemo da završimo brže nego ostali. Ja sam ga upoznao sa nekim našim unutrašnjim pitanjima koje treba da riješimo na tom putu i nadam se da će se to desiti i ovim prilikom. Uz zahvalnost i premijeru Španije, ali i svima koji doprinose da se evropska agenda afirmiše na ispravan način, želim da uputim apel i poslanicima Skupštine Crne Gore da danas iskoriste jedinstvenu priliku i da jedno od onih tri glavnih pitanja koje trebaju da budu na našem putu za EU, a to je izbor sudskog savjeta, da danas uspješno završe. Nadam se da će se to desiti i čestitam im na sinoćnoj sjednici odbora koji je utvrdio listu kandidata.